Univerzitet u Banjoj Luci na prvi ciklus planira da upiše 2490 studenata. Od toga na budžet 961 studenta, na sufinansiranje upisuje 1236. Planirano je da se upiše i 91 student na samofinansiranje, 114 stranih studenata kao i 88 vanrednih. Na drugom ciklusu planira se upis 935 studenata. Na budžetu ima mjesta za 237 u kategoriji sufinansiranje 451, dok 28 studenata treba da samofinansira svoju školarinu na drugom ciklusu studija. Planirano je da se 127 studenata upiše kao vanredni studenti, a ima mjesta i za 92 strana studenta. U trećem ciklusu planirano je da se upiše 151 kandidat. Njih 136 će se samofinansirati, dok 15 kandidata može biti upisano kao strani studenti. Prijavljivanje kandidata za upis u prvu godinu prvog ciklusa studija na svim organizacionim jedinicama Univerziteta u Banja Luci počinje 22. završava 26. juna. Polaganje prijemnog ispita je 1. i 2. jula sa početkom u 9 časova. Prijemni ispit na Medicinskom fakultetu počinje u 14 časova. Objavljivanje rezultata konkursa je 6. jula do 14 časova, a upis primljenih kandidata počinje 8. završava 17. jula. Prijavljivanje kandidata za drugi upisni rok na Univerzitetu u Banja Luci počinje 31. avgusta, završava 4. septembra. Konkurs za upis studenata na drugi i treći ciklus studija otvoren je od 22. juna do 3. novembra, do kada će kandidati moći predati svoje prijave. I na Univerzitetu u Istočnom Sarajevu danas je raspisan konkurs za upis studenata na prvu godinu prvog, drugog i trećeg ciklusa studija, a prijavljivanje kandidata će trajati od 22. do 26. juna. Polaganje prijemnog ispita je 1. i 2. jula sa početkom u 9 časova. Konkurs za upis studenata na drugi i treći ciklus studija na Univerzitetu u Istočno Sarajevo biće otvoren od 22. juna do 23. oktobra, do kada će kandidati moći predati prijave. Ministar za naučno-tehnološki razvoj, visoko obrazovanje i informacijono društvo Srđan Rajčević pozvao je sve maturante u Republici Srpskoj da svoje školovanje nastave na nekom od domaćih fakulteta. Rajčević je naglasio da su pred sistemom visoko obrazovanje u Srpskoj značajne aktivnosti vezane za reformski kurs koji je utvrdila vlada, a koji se odnose na podizanje kvaliteta nastavnog procesa, unapređenje naučno-istraživačkog rada i inoviranje studijskih programa. Sve ovo vezano je za donošenje prvog seta novih propisa iz ove oblasti, novog zakona o visokom obrazovanju i zakona o obezbeđenju kvaliteta u visokom obrazovanju, naveo je Rajčević.